U proteklih nekoliko dana došlo je do porasta padavina, ujedno i vodostaja rijeka. Nakon majskih poplava građani strepe i od najmanje kiše, a nakon što su vidjeli kako su ovih dana prošla neka naselja u Sarajevskom kantonu, strah se ponovo uvuka u Semberiju. Kakva je trenutna situacija na terenu, pitali smo direktora javne ustanove Vode Srpske. Rijeka Vrbas je, koja je prijetila izlivanjem, opala u protekla 24 sata za nekih 80 cm, znači nepun metar, što je vrlo, vrlo bitno. Ove ostale rijeke na prostoru Republike Srpske beleže blagi porast, međutim, to nije nešto zabrinjavajuće i nije nešto što bi trebalo da izazove veće probleme i poplave. Vodostaj rijeke Save u gornjem toku na području Slovenije se smanjuje, međutim na prostoru Republike Srpske od Rače do Dubice bilježi se značajan porast od 3 do 4 cm na sat, kaže Anđelić. Međutim, daleko je od redovne odbrane od poplava, znači ima još nekih 2 do 2,5 metra do uvođenja redovne odbrane od poplava, tako da ni od Save ne prijeti opasnost od poplava u ovim trenucima, ovim danima i mislim da nema razloga za paniku. Direktor Voda Srpske podsjetio da su na području Semberije uspjeli da saniraju najkritičniju tačku na lokaciji Visoč gdje je izvršen proboj vode u toku majskih poplava, kao i da je urađeno nadvišenje od 1,20 m tog nasipa. Ti radovi su, kaže Anđelić, u potpunosti završeni i ne očekuje na tom mjestu nikakve probleme uprkos padavinama. Na ostalim kritičnim tačkama, na Rači i Topolovcu, radovi su u toku i skoncentrisana je velika količina mehanizacije. Iako bi došlo do enormnih porasta vodostaja, možemo intervenisati tako da nema razloga za zabrinutost, poručuje Anđelić.